Sada je sve spremno za korner broj 4, Čukaričkog, dobar centar šut, evo prilike i evo izjednačenja. 1-1, 50. minut, ponovo Drezgić. I u prošlom golu protiv Partizana, evo i sada protiv TSC-a. Puno prostora po levom boku za Evandra. Evandro, prolazi Evandro, povratni pas, Vidović, Vidosavljević, na kraju je udarac se uputio sa ivice kaznenog prostora Stojiljković i doneo svom timu treći gol, 68. minut, Radnički vodi 3-0. Nekadašnji fudbaler Napretka. Evo prilike, 1-1, 1-1, stiže do gola. Radnički Marjanović, prvi kontakt sa loptom Saše Marjanovića, donosi izjednačenje domaćinu. Tojčić, Nikolić, njegov udarac, solidan, kakav gol Nikolića. Javor Matisuk, Umskoj vodi 1-0, 6. minut. Kakav start gostujuće ekipe, kakav potez pre svega Lazara Nikolića. Tomić, fantastičan pogodak Nemanja Tomića. Radnički dolazi do vođstva. Vidjet ćemo još jedan put ovu majstoriju nekadašnjeg fudbalera Partizana.